Danas sam u 14 sati i 30 minuta, znači dobio sam informaciju da je muška voda prodana, da je firma iz Sarajeva, zove se Park King i da je prodana za cirka 1.500.000 konvertibilnih maraka i naravno ne kancelarija, onaj prostor i u centru Kladnja koji se nalazi za 50.000 konvertibilnih maraka. Meni je drago što sam uspio u ovom svemu kada je krenuo stečajni postupak, odnosno kada sam predložio za stečajni postupak. I evo danas imamo prodanu firmu i ja se nadam da ćemo do kraja godine moći otići na mušku vodu i gore u zimskom ambijentu vrlo dobro. Naravno da će to utjecati na razvoj turizma na Tuzlanskom kantonu, a i svakako sav ovaj period, znači od rata pa na ovamo, ona je bila takva kakva jeste, nije u funkciji. Ja sam često pričao u izjavama, bitno je postaviti u funkciju, evo je, znači ja se nadam da ću jel iduće sedmice dobiti i kopiju ugovora od stečajne upravnice i da vidimo tačne detalje šta piše u ugovoru.